Tako da, ovdje imamo ostavku na mjesto zamjenika direktora opšte bolnice Pirot, doktora Nenada Zdravkovića. Čas mi je i da pročitam. Iz razloga koji su navedeni u peticiji, koju je potpisalo preko 70% lekara specijalista naše bolnice i koja je upućena predsjedniku Republike Srbije i ministru zdravlja Republike Srbije, podnosim ostavku na mjesto zamjenika direktora opšte bolnice Pirot. Dr. Nenad Zdravković, 29.10. imamo još upućeno opštoj bolnici Pirot, direktoru, ostavke na mjesto načelnika službe odelenja opšte bolnice Pirot. Potpisano od strane 15 lekara. Načelnika službi anestezije, radiologije, pneumoftiziologije, infektologije, laboratorija, nefrologija, neurologija, oftalmologija, onkologija, patologija, pedijatrija, psihijatrija, transfuzija, ginekologija i operacioni blok.